U skladu sa liberalizacijom mera tokom vanrednog stanja, a zatim i sa ukidanjem vanrednog stanja, najavljen je početak rada vrtića od 11. maja. Svi objekti predškolske ustanove Bambi u Loznici spremaju se za početak rada i preduzimaju sve neophodne mere, kaže direktorka ustanove Ivana Savić. Svi objekti u gradu nam kreću, deca iz Banje Koviljače i Lešnice, Moćiće, koja su roditelji koji su se javili da moraju da dovedu decu jer nemaju gde da ih ostave, nemaju kome, a imaju radno, su angažovani, Moćiće da dovedu u objekte u Loznici decu, a svi ostali objekti će raditi. Nama se prijavio broj roditelja manji od onog upisanog koji su radno angažovani i koji treba da dovode decu. Mi smo rasporede napravili, oni će biti u svojim grupama, grupe će biti manje, neće biti onako velike i manji broj se javio. Vodit ćemo računa o preporuci da ne bude, da bude rastojanje i da to sve ispoštujemo. Trenutno, što nam je sada aktuelno, jeste da se vrši dezinfekcija svih objekata. Ja moram samo napomenuti da mi i bez obzira na ovo stanje imamo redovnu dezinfekciju svakodnevnu i podova i stolova i kupatila. Ona će sad biti samo malo pojačana. Ono što je i svuda, da ćemo na ulazima imati dezinfekciona sredstva, da će roditelji biti morati kada dovode decu da imaju zaštitnu masku i rukavice, da dezinfikuju ruke, imat ćemo otirače koji su napunjeni dezinfekcijom, te barijere, kako se kaže, da i obuću dezinfikuju. Trenutno u objektu Čarolija vrši se pregled dece koja dolaze od 11. maja. Preporuka Ministarstva prosvete i zdravlja jeste da deca koja kreću u vrtić moraju da imaju potvrdu pedijatra da su zdravi. Zajedno sa Domom zdravlja smo organizovali da se pregledi obave u objektima u kojima deca ide. Znači, danas je objekat Čarolija, sutra će pregledi biti u objektu Bambi. Tako da olakšamo roditeljima i da se deca koja su, smatramo da su zdrava, ne mešaju dole sa možda bolesnom decom i tako dalje. Da ispoštujemo sva pravila. Za roditelje je važno da znaju šta od dokumentacije treba da ponesu kada dovode decu u vrtić. Ja bih samo da podsjetim roditelje koji od 11. maja dovode decu da sa sobom treba da donesu i potvrdu od svoje firme gde rade, da su radno angažovani i da to predaju vaspitaču zajedno i sa ovom potvrdom pedijatra da su deca zdrava. Isto bi tako zamolila roditelje, skrenula im pažnju da ako je neko u porodici ima neke simptome, da to prijave i da tu decu ponovo ne dovode da ne bi došlo do širenja eventualno neke zaraze infekcije. Koliko roditelja je izrazilo interesovanje i potrebu da dovodi decu u vrtiće predškolske ustanove Bambi? 210 roditelja se prijavilo da će koristiti usluge, to su roditelji koji su znači stvarno radno angažovani i ostali roditelji su u kontaktu sa vaspitačima. Mi smo sve ovo vreme imali kontakt i sa roditeljima i sa decom, aktivnosti su vođenje i rađeno je sa njima, tako da će oni biti i dalje u kontaktu sa vaspitačima i sledit ćemo preporuke Vlade Republike Srbije, Ministarstva prosvete i zdravlja o daljem toku kako ćemo krenuti sa radom.